Iz budžeta grada Užica za zaštitu klisura reke Đetinje planirano 1.300.000 dinara. Ministarstvo prosvete uputilo je svim školama smernice za rad. U školama su iznenađeni, čak i zbunjeni dobijenim smernicama. Zarada u Čačku niža je od aktuelnog republičkog proseka za 12.785 dinara i iznosi 72.754 dinara. Uvođenje penzionerskih kartica, čija će upotreba započeti 1. oktobra, samo je jedan vid pomoći države najstarijoj populaciji. U Čajetini je održana posljednja radionica u okviru projekta Partnerstvo u zajednici rešenje krize, koje sprovodi Udruženje građana Zlatiborski krug iz Čajetine. Na Zlatiboru je svečano pušten u rad zatvoreni bazen u delu objekta za sportske aktivnosti izdvojenog odeljenja Čajetinske škole Dimitrije Tucović. U Srbiji sutra promenljivo oblačno, temperatura do 29 stepeni. Posle podne postepeni prestanak padavina.